Putnik vam želi dobar dan iz Skoplja. Tačno 7 sati jutros. Širom Makedonije otvorena su biračka mesta na kojima se građani sa pravom glasa izjašnjavaju na referendumu. Mi se nalazimo ispred škole Josip Broz Tito u centru Skoplja i malo ćemo vam pokazati kako izgleda ova referendumska atmosfera. Inače, u birački spisak upisano je 1.806.336 građana Makedonije koji imaju pravo glasa, a da bi referendum bio uspešan, potrebno je da budu ispunjene dva uslova ostvarenja cenzusa i većinsko glasanje za referendum na referendumsko pitanje koje glasi da li ste za članstvo NATO i Evropskoj uniji uz prihvatanje sporazuma između Republike Makedonije. U školi osim da biti nalazi se neke neke glasačke testa, to što sam rekla, da se čini da su otvorene. Evo su člani iz komisije. Posjećanje radi predstavnica vlada Makedonije i Grčke su u junu ove godine u Prespi potpisali ugovor za rešavanje makedonskog grčkog sporova, prema kojem bi još susjed Srbije trebalo da promeni ime u Republike Severne Makedonije. Makedonskim vlastima je izuzetno važno da uspe, jer se to dogodi, oni bez većeg smetnje mogu da nastave sa realizacijom sporazuma sa Grčkom. Pohvalno je ime Republike Makedonije, Makedonija. Što je uslov za pristupanje Makedonije Severnoatlantske alijanse? Posvećenje radi spot sa Grčkom oko imena južnog srpskog suseda traje punih 27 godina. Evo mi kaže kako je došlo da da svoj glas. Kako čujemo ovde u srednjoj školi, osim prostitu glasanje se za sada odvija bez ikakvih problema u školi. Ukoliko ovaj referendum uspe, Republika Makedonija može da nastavi sa realizacijom, odnosno vlada Republike Makedonije može da nastavi sa realizacijom sporazuma sa Grčkom. Što će značiti da će biti Makedonije promenjeno u Republike Makedonije. Ona je
ne treba zaboraviti da je ovaj referendum koji se danas održava od 7 do 19 sati uveče konsultativan. Dakle, ne obavezuje vladu da se njegovim ishodom i da u skladu sa ishodom ovog referenduma dalje realizuje sporazum između Skoplja i Atine. Toliko za sada iz Skoplja. Ostanite u Sputnik sajt rs.sputniknews.com, pratite nas tokom čitavog dana, a mi ćemo se truditi da vam u svakom trenutku damo najnovije informacije iz Makedonije. Još jedna stvar, očekuje se da oko 9 sati u Strumici glasa premijer Zoran Zaev. Uskoro ćemo vas izvestiti i kako je to izgledalo. Prijetno.